Ovo su najvažnije vesti. Američki predsjednik Donald Trump je uputio pismo predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću u kojem naglašava da ne treba propustiti jedinstvenu priliku za postizanje rešenja za Kosovo i navodi da Sjedinjene Američke Države cene njegovo liderstvo. Takođe, apeluje na obe strane da što pre postignu dogovor o normalizaciji i da se uzdrže od postupaka koji to otežavaju. Mirni i produktivni odnosi između Srbije i Kosova bili bi prekretnica za region, a Sjedinjene Američke Države su spremne da u tome pomognu, navodi Trump u pismu. Pismo predsjednika Trumpa upućeno Vučiću i Tačiju Evropska unija vidi kao znak podrške i ohrabrenja dijaloga Beogradu i Prištine, izjavila je potparolka Evropske unije Maja Kocijančić. Na pitanje novinara da li je inicijativa SAD-a čiji su zvaničnici podržali promenu granica Kosova i Srbije u suprotnosti sa stavom Saveta Evropske unije i da kao takva više štiti nego što pomaže dijalogu. Kocijančić je ponovila da Evropska unija ima jasne parametre kada je u pitanju moguće rešenje u dijalogu Beograda i Prištine. Ministarstvo unutrašnjih poslova apeluje na građane da se suzdrže od upotrebe pirotehničkih sredstava i da ih ne kupuju na neovlašćenim mestima poput uličnih tezgi i pijaca. Upotreba takvih pirotehničkih sredstava nosi sa sobom velike rizike koji se ogledaju u trajnim posledicama po zdravlje, narušavanje javnog reda i mira, kao i moguće izazivanje požara i eksplozija, poručuje iz Uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova. Hidrometeorološki zavod Srbije izdao je upozorenje na kišu koja će se noći slediti na tlu. U Srbiji će sutra ujutru biti oblačno, uz slab, ponegde i umeren mraz, najavljuju meteorolozi. Zima ove godine počinje sutra od 23 sata i 22 minuta. Ovo su bile najvažnije vesti.